Oh,
našu Bogorodicu i Krisnu Djevu Mariju, sa svima svetima sami sebe jedni druge i sav život svoj Kristu Bogu predajmo.
i poseti vinogradove i utvrdi ga, jer njega zasadi desnica tvoja. Slava tebe, Gospode.
kraj mora Galilejskog, vide Isus dva brata, Simona zvanoga Petar i Andreja, brata njegova, gde bacaju mrežu u more, jer bejaku ribari. I reče im, hajdete za mnom i učinit ću vas lovcima ljudi. A oni odmah ostaviše mreže i pođeše za njim i otišavši odatle vide druga dva brata, Jakova Zavedejeva i Jovana, brata njegova, u lađi sa Zavedejem, ocem njihovim, gde krpe mreže svoje, i pozva ih. A oni odmah postaviše lađu i oca svojega i pođoše za njim. I prohođaše Isus po svoj Galileji, učeći po sinagogama njihovim i propovedajući evanđelje o carstvu i iscelujući svaku bolest i svaku nemoć u narodu. Bilo da se neko vlada po prirodnom zakonu, rekli bismo po logosima koje je Gospod u nas postavio i aktivirao, bilo da se vlada po zakonu, da ima pomoć svojih roditelja, učitelja, svojih predaka, tek ključno je da se i u prvom i u drugom slučaju svaki čovek odazove na poziv Gospodnji da pođe, dakle, za njim, a kasnije će se videti da treba i krst svoj da uzme na se, da izađe iz sveta, sveta navika, strasti, grehova, sveta kakvog nismo nasledili, ali na koji moramo da pristajemo, trpeći sve ono što svi zajedno činimo. A onda će se videti zašto smo pozvani. Dakle, pozvani smo i izvedeni iz sveta blagodatnom silom koja pomaže da ako treba ostavimo sve i da odemo tamo gde nas Gospod priziva. To može da bude i sami kraj sveta, odnosno neka svetinja ka kojoj nas Gospod poziva po svome promislu. Vidimo, dakle, šta čini blagodat Božija od ribara, od sinova Zavedejevih, oni koji su toliko ukorenjeni u porodične odnose, u odnose
u vezi sa opstankom ovoga sveta i života u njemu, sve ostavljaju i idu za Gospodom. Dakle, ostavljaju bližnje svoje, one za koje smo najviše vezani, jer u blagodati Božjoj svaka se visina spusti i svaka se neravnina izgladi. Na tom putu nismo sami, pred nama je Gospod koji prohodi ovim svetom, kao onda po Galileji i poučava sve svoje ljude, kao onda on po sinagogama, a učenici njegovi po celokupnome svetu, bilo da su uslovi za propoved povoljni ili da su krajnje nepogodni, tek blagodat Božja čini da se propoveda evanđelje o carstvu. I tom prilikom da se okuša samo carstvo u zavisnosti od naše vere, nade i ljubavi. Tako nešto činiti nije moguće bez sile Božje, sve moguće, nedostižne, nesavladive, a ona čini da se iseljujemo od svake bolesti, od kojih je gordost najveća i među kojima ona prednjači, preteći svima da sve sruši i da sve opusti, opustoši. Dakle, tom silom se savladava svaka nemoć u narodu i narod koji liči na jedno stado bez pastira, gde svako hodi svojim putem ili, rečeno malo grublje, tumara putevima ovoga sveta, mudruje se i postaje član tela Hristovoga, postaje član crkve. Dakle, iz najrazličitih nedođija biva uveden u crkvu u kojoj mi pokušamo carstvo Božje kroz svete tajne. Tako će bivati do kraja sveta, da Gospod priziva ribare i ljude iz najrazličitijih profesija i zanimanja, čineći ih svojim apostolima, čineći ih kadrim, da pre dolaska njegovoga učine sve ono što njegova volja želi, a to je da se svi ljudi spasu i da dođu u poznanje istine. Eto, neka bi nas te reči nadahnjivale za buduće dane našeg života u kojima treba slediti za voljom Božjom i volju Božju ispunjavati Bože daje. Thank you.
žive za pravoslavne svuda. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Ose, molimo za nekoj podove, donosi dobrotvoru svetom i svečasnom hramu ovome, za one koji se trude, koji poju i za prisutni narod, pročeti do tebe veliku i bogatu milost. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jer si rozgrižuje ljubi Bogi, tebi slavu znosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Thank you.
da pomene Gospodu u carstvu svome, svakda sada i uvek i uvek ove vekova. A ti rejstvo tvoje, da pomene Gospodu u carstvu svome, svakda sada i uvek i uvek ove vekova. Arhijepiskopa i patrijarka srpskog Porfirija, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada i uvek i uvek ove vekova. Sve vas vezme arhijepiskope, mitropolite i episkope pravoslavne, časno prezviterstvo u Hristu Đakonstvu sa sveštenički red, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada i uvek i uvek ove vekova. Blagoveli Hriste ljubivi pravoslavni rod naš srpski, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada i uvek ove vekova. Blagoobrazni osvijski učitelj, preči se u nebu tvoje, obrovi večerski učitelj. Arhijerejstvo tvoje, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada i uvek i uvek ove vekova. Svitoga i priložnike ovoga svetoga hrama, da pomene Gospod Bog u carstvo svome, svakda sada i uvek ove vekova. Usopšega, usopše sluge svoje, Jovana i Miliju, da bolesnoga slugu svoga Aleksandra, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada i uvek ove vekova. Sve vas pravoslavne hrišćane i svu noću pravoslavne crkve, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada i uvek ove vekova. Sveštenstvo i sveštenstvo je Hrista naša na tebi. Oh.
napisao treći dan po pismu i koji se vazno na nebesa i sedi sa desne strane Oca i koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima, njegovom carstvu neće biti kraja. I u duha svetoga Gospoda životvornog, koji od Oca ishodi, koji se sa Ocem i Sinom zajedno poštuje, zajedno slavi, koji je govorio kroz proroke, u jednu svetu saburnu i apostolsku crkvu, ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova, čeka nas krštenje mrtvih i život budućeg veka. Amin. Stojmo dobro, stojmo sa strahom, pazimo da sveti prinos u mir odnesemo. Gospodu, Gospodu, i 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 G
kao miris mira duhovnoga, nispoženstvo božansku blagodat i dar svetoga duha, pomolimo se. Gospodi, pomiluj. Učiti izgleda i zajednicu svetoga duha, sami sebe jedni duge i sam život svoj Hristu Bogu predajmo. Gospodi. Jer
Thank you.
Bože naš, pomiluj nas.
Thank you.